Starting 5 za Crvenu zvezdu, Tarens Kinsey, Stefan Jović, Nemanja Dangubić, Mike Cirbes i Quincy Miller. Na drugoj strani Nikal Lates, Saša Pavlović, potom Elliot Williams, James Gist i Ognjen Kuzmić. Prvi napad imaće košarkaši Panathinaikosa. Ubacuje Jović loptu u igru. Kinsey, Jović. Jović spušta za Dangubića, Dangubić, lepo okret, Dangubić o tablu pogađa Nemanja Dangubić, prvi koš, zvezde iz igre. Ovakve greške da ih izbaci iz svoje igre. 12-6 je za Panathinaikos. Quincy Miller pokušava za 3 poena. Prva trojka na ovoj utakmici. Gudurić, utrčava Simonović, sjajna akcija. Prvi poeni Marka Simonovića, 20-13 za Panathinaikos. Odličan Quincy Miller u skoku. Gudurić, sjajno prolazi Gudurić, zakucava Štimac. To je recimo jedno rešenje. Jeste, napokon jedna dobra akcija. Mora da se uđe u reket Panathinaikosa, dosta široko igra Zvezda. Niko još nije raspoložen za šut. Prvi poeni u Evroligi Vince Huntera. Cirbes, Miller. Miller napada Gista, Miller, Kinsey. Kinsey Williams u duelu, pokušava za 3 poena, Tarens Kinsey. Druga trojka Zvezde. Peti poen Kinsija, 27-22. Bez obzira što su sudije nešto svirale, prvi napad košarkaši Panathinaikosa nisu iskoristili. Zvezda kreće u svoj prvi napad u drugom poluvremenu. Cirbes daleko od koša, Jović koristi blok, Jović za 2 poena, Jović pogađa. Prvi poen iz Stefana Jovića. 31-30 za Panathinaikos. Jović je krenuo napred. Miller. Kinsey, lepo je naskočio. Kinsey je pogodio. Deveti poen Kinseya, nerešeno je. 32-32. Jović hvata, prilika za brzu akciju. Jović pogađa. Zvezda vodi. 34-32. U toku duela. Jović. Treba ga napasti dodatno i u tom segmentu ga izbaciti iz igre. I zakucava Quincy Miller. Sedmi poen Millera, sjajna zvezdina serija. 36-32. Kinsey. Plus jedan je za zvezdu. 36-35. Jović i Kalates. Jović. Dangubić za 3 poena. Dangubić! Da, malo je pokaže svoju raznovrsnost u igri. Kinsey, dobra finta za 3, pokušaj za 2. Kinsey! 11. poen Tarensa Kinseya, plus 6 za zvezdu. Tačuva Jović. Jović za Cirbesa. Peti poen Cirbesa. 43-35. Jajan Kinsey u skoku. Kinsey koristi blok. Kinsey za 2. 15. poen Tarensa Kinseya. Ovo je najveća prednost Crvene zvezde od početka utakmice. Nema koša. Micić ide napred. Dangubić. Micić do kraja. Napravio mu je prolaz Cirbes. Micić upisuje četvrti poen. Timeout traži Đorđević. 49-40 vodi Zvezda. Micić.
Micić, Gudurić za tri poena. Nema koša, ali Gudurić hvata na drugi obruč. Prvi poen Marka Gudurića, prvi put da jedna ekipa ima dvocifrenu prednost na ovoj utakmici. Simonović, Micić. Micić probija prvi obruč. Vasilije Micić, šesti poen. Tacirbes, Jović, Kinsi je napred. Ponovo Jović. Kalates je sada dole sa Cirbesom. Miller. Miller iz teške pozicije. 11. poen Quincy'a Millera. 57-55 za Zvezdu. Cirbes. Dangubić. Dangubić je preuzeo Raduljica. Jović spušta prema Cirbesu. Miller. Kinsey. Odlična akcija. I pogađa! Tarens Kinsey. 19. poen. Time out, Đorđević. Loptu u igru. Kinsey. Kinsey ide napred. Micić. Dangubić. I pogađa Miller! Pogađa Quincy Miller! Neverovatan scenario. Hteo sam da kažem, nisu uspeli da naprave faul u onom ćošku. Nisu bili dovoljno ubedljivi da je to faul. Micić je izbacio loptu, što je još gore bilo za Panathinaikos, jer se dobila jedna ogromna širina gde i da nije išao na koš, mislim da bi bio faul. Prema tome, ovako je idealnije nije moglo. 16. poen Quincy'a Millera. 69-64 za Crvenu Zvezdu. Pokušaće brzim napadom, pretpostavljam, da pokušaju neku trojku i da ostane malo vremena. Ne znam baš ko će uputiti taj šut, možda Heinz. Heinz ide napred. Heinz. Vraća do Pavlovića. Pavlović za tri poena. Pogađa Pavlović. I to je to. I to je to. Pobjeda Crvene Zvezde. Rekao bih ovakav scenario. Pokušavam da se setim koja je to bila utakmica kada je Jović držao loptu, kada je bio udvojen i kada se oslobodio gotovo u petoj sekundi, ako se sećaš, upravo je spustio loptu do Millera. Litvanci su bili, litvanska ekipa. Nije. Čekaj, ko je išao? Ne mogu sada da se setim koja je bila utakmica, ali isto bila ključna situacija. Svi su krenuli u kontru.